Federalni zavod za zapošljavanje 27. februara objavit će javni poziv za učešće u programu sufinansiranja zapošljavanja u ovoj godini, a dan poslije javni poziv za učešće u programu sufinansiranja Start-up zapošljavanja. Ove godine imamo na dispoziciju proračun oko 50 miliona maraka za sufinanciranje, od čega je 12,7 miliona iz kredita Svjetske banke. Stoga smo uveli neke nove mjere iz programa sufinanciranja zapošljavanja. Ja ću samo izdvojiti neke novine. U ovom programu planirali smo ukupno 40 miliona i opet ću reći da smo planirali najmanje 3 poziva, s tim da bi za ovaj prvi poziv bilo pušteno 40% tih sredstava. Za drugi poziv 30 i za treći poziv ponovno 30. Dakle, novina koju smo uveli je da smo izdvojili jedan iznos sredstava za zapošljavanje žena. I taj iznos sredstava ima svoj fond. A zašto? Zato što smo iz analize prošle godine uočili da je značajno manji broj zaposlenih žena u odnosu na broj zaposlenih muškaraca. Dakle, ovdje smo odvojili neka sredstva isključivo za zapošljavanje žena. Omer Korjenić, rukovodilac sektora za zapošljavanje u Federalnom zavodu za zapošljavanje, istakao je da je prošle godine sa biroa za zapošljavanje zaposleno 99.000 osoba, dok se istovremeno na biro uslijed gubitka posla prijavilo 76.000 osoba. Prijave za učešće u programu sufinansiranja zapošljavanja 2018 i javnom pozivu za učešće u programu sufinansiranja samozapošljavanja Start-up 2018 bit će moguće putem web portala Federalnog zavoda za zapošljavanje, a dokumentacija se dostavlja kantonalnim službama za zapošljavanje.